Predsjednik projekta za demokratiju u tranziciji Bruce Jackson i viši saradnik u američkom Enterprise institutu John Bolton izrazili su oprečne stavove o opravdanosti i posljedicama nezavisnosti Kosova. Dok Jackson smatra da je reč o prirodnom procesu koji neće imati negativne posljedice po region, Bolton navodi da će proglašenje nezavisnosti Kosova ponovo ugroziti stabilnost na Balkanu. Sagledavajući implikacije nezavisnosti Kosova, dvojica vašingtonskih analitičara Bruce Jackson i John Bolton saglasili su se samo u ocjeni da je kosovski status riješen po evropskom modelu. Međutim, njihovi stavovi o opravdanosti i posljedicama proglašenja nezavisnosti su oprečni. And basically, if you look sort of in, from 1991, the formation of Balkan states, you know, from Slovenia through the status of Montenegro, it's been a fairly natural process. Stvaranje balkanskih država od Slovenije do Crne Gore bio je prilično prirodan proces, tako da ne treba očekivati katastrofu. U Sloveniji 1991. bio rat, a danas ta država predsjedava Evropskoj uniji. I think there's a high risk of continued instability in the Balkans. Mislim da postoji značajan rizik da se nestabilnost na Balkanu nastavi, u Bosni i drugim područjima gdje etničke grupe ne žive u državi u kojoj žele. Priznavanjem nezavisnosti Kosova samo će se posejati seme budućih konflikata na Balkanu, političkih i, nažalost, mogućih vojnih sukoba. Bolton, bivši ambasador Sjedinjenih Država u Ujedinjenim Nacijama, također ističe da postoji opasnost od pojave radikalizma na Kosovu. The state of Kosovo itself will be a weak state. Kosovo će biti slaba država podložna delovanju islamskih radikalnih snaga van regiona uz podršku pojedinih Albanaca. Znači, potencijalna kapija za unošenje radikalizma u Evropu. Bruce Jackson, koji je bio i član Međunarodne komisije za Balkan, međutim smatra da će nezavisnost pomoći i Beogradu i Prištini. Confirmation that things are going to get better as soon as we clear this up. Postoje indikacije da će se situacija poboljšati čim se raščisti ova situacija. Čini se da je dominantno gledište da će objema državama biti bolje dok se budu približavale Evropskoj uniji. Predsjednik projekta za demokratije u tranziciji smatra da je bilo nemoguće očekivati da će Kosovo ostati dio Srbije nakon pokušaja etničkog čišćenja 1999. iza kojeg je stajala politika Miloševićevog režima. Bolton pak ističe da je rješavanje kosovskog statusa primjer kako ne treba pregovarati, jer je ishod pregovora bio unaprijed utvrđen. Također dodaje da je situacija sada drugačija. But the circumstance now is that you have aspirations. Trenutne okolnosti su u Srbiji ovakve. Imate dokaze o uspehu u uspostavljanju demokratskog društva, a mi treba sada da kažemo toj demokratskoj državi u razvoju, žao nam je, izgubili ste, uzet ćemo vam deo države. U Srbiji živi 7 miliona ljudi, a na Kosovu ih je oko 2 miliona. Prvobitna ideja bila je da Srbija i Kosovo u jednom paketu idu ka Europi. Međutim, pošto za to nije bilo interesa, bilo je potrebno razmotriti mogućnost dva integrativna paketa. Dvojica analitičara osvrnula su se i na protivljanje Rusije nezavisnosti Kosova. Jackson smatra da argumenti Moskve nijesu legitimni, dok Bolton ističe da bi kontroverza u vezi sa kosovskim statusom dodatno mogla da iskomplikuje rusko-američke bilateralne odnose.